Anticiklon Alnopolje sa centrom iznad Srednje Evrope i u našoj zemlji održavaće sunčano vreme. Iz dana u dan biće sve toplije, sutra u Srbiji do 34 stepena. Potom, od četvrtka do ponedeljka, u većini mesta očekuje se između 34 i 37 stepeni. Sutra sunčano i još toplije. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 12 do 19, najviša dnevna od 29 stepeni do 34 stepena. Narednih dana sve toplije, tako da će za vikend i početkom sledeće sedmice maksimalna temperatura biti u intervalu od 34 do 37 stepeni. Lokalni pljuskovi s grmljavinom očekuju se u četvrtak na jugozapadu, u petak na severu, a u subotu su mogući na celoj teritoriji Srbije.